Mi smo uglavnom sve zacrtane ciljeve i planove koji su postavljeni u programu poslovanja za 2020. godinu realizovali, a to znači da smo ušli intenzivno u realizaciju programa sekundarne separacije, da smo ušli intenzivno u realizaciju programa primarne selekcije, da smo uradili adekvatnu projektnu tehničku dokumentaciju za izgradnju kompostane, koja će biti baza i osnov za dalje finansiranje izgradnje kompostane, da smo, ceo sistem je funkcionisao na način da ne ugrožava životnu sredinu, da znači regionalna sanitarna deponija ni jednim elementom nije tokom 2020. godine ugrožavala svojim poslovanjem, odlaganjem komunalnog otpada, uticala negativno na kvalitet vazduha, kvalitet zemljišta, kvalitet vode, to potvrđuju znači svi izveštaji koje rade referentne laboratorije tokom 2020. godine, koje je za nas vrlo značajno. Tokom 2020. godine smo ispunili program poslovanja, da kažem, u finansijskom i fizičkom obimu. Realizovali smo rashode manje nego što smo planirali iz razloga što značajna sredstva za izradu projektno-tehničke dokumentacije su obezbedljene od strane Ministarstva zaštite životne sredine. I što se tiče finansijskog parametra, znači negde na kraju od ukupnih prihoda 57-58 miliona koje je ostvarila regionalna sanitarna deponija tokom poslovanja u 2020. godinu, mi ćemo da ostvarimo negde bruto dobit oko 14,5 miliona, a to znači svaki četvrti dinar koji, da kažem narodski rečeno, uđe kao prihod u deponiju ide u dobit, a dobit za nas je vrlo značajan, iz dobit mi finansiramo sve te projekte o kojima govorimo i tokom 2020. tokom 2019. koje planiramo da realizujemo tokom 2021. Znači, moj zaključak je kao i direktor, zaključak je i nadzornog odbora, zaključak je i osnivača da deponija, da kažem, uspešno radi i uspešno realizuje svoj program tokom 2020. godine. Moj zaključak generalno je, znači kao javno preduzeće mi realizujemo politiku grada Pirota, u tom, kad kažem politiku grada Pirota, mislim na politiku Skupštine grada Pirota, na politiku gradskog veća, na politiku gradonačelnika u oblasti upravljanja neopasnim otpadom na području grada Pirota, i to je naša obaveza, to je naš operativni zadatak i mi vrlo uspešno realizujemo, a to pokazuje što u zadnjih par godina, pogotovo 2020. godine, Pirot se prepoznaje kao lider u Srbiji u upravljanju neopasnim otpadom na području Republike Srbije. Zašto se pojavljuje kao lider? Zato što ima regionalnu sanitarnu deponiju koja je super uređena, koja je liči na park, koja posluje po svim standardima koji predviđa i reglamentira zakon o upravljanju otpadom, i zato što u drugom pravcu ima mnoge razvojne projekte koji se realizuju tokom 2021. godine, 2022. 2023. a ti razvojni projekti nisu samo u fazi D, ti razvojni projekti su razrađeni kroz projektno-tehničku dokumentaciju, kroz izdavanje građevinske dozvole, oni su operativni, spremni za finansiranje.